Grad Banja Luka i rijeka Vrbas zaista posjeduju ogroman turistički potencijal. Nakon Evropskog rafting prvenstva kojim je naš grad bio domaćin ove godine, to je nesporno. Takmičari, njih gotovo 400, su imali samo riječi hvale i za Kaljan Tijesno, i za rijeku Vrbas, ali i za grad Banja Luku kao turističku destinaciju. Banja Luka je fantastičan grad. Rijeka je zaista fantastična. Prvi put smo u Banja Luci i prezadovoljni smo. Inače, grad Banja Luka mi se zaista sviđa, ali rijeka mi se najviše dopada, naravno. Ovo nam je prvo takmičenje ovdje, ali moram da istaknem da je sve bilo tako dobro organizovano. Hrana je bila stvarno odlična. Volio bih svakako da jednog dana i nakon takmičenja ponovo dođem u Banja Luku. Bili smo i prije nekoliko godina na treningu, ali prvi put smo učestvovali na Evropskom prvenstvu u vašem gradu. Nevjerojatno je koliki su trud organizatori uložili. Zaista fantastično. Voda je veoma čista, brzaci su veliki, a sve staze na kojima smo vozili trke su odlične. Vrbas je zaista prelijepa rijeka. Prvi put sam bio prije 6 godina na svjetskom prvenstvu i bilo je odlično. Moram reći da sam se još tada zaljubio u Banja Luku i u ovu zemlju. Atmosfera na prvenstvu je bila zaista dobra, a ljudi su veoma gostoljubivi. Veoma sam iznenađen i prirodom i okruženjem. Svi su bili jako gostoljubivi, atmosfera je bila zaista odlična. Rijeka je mnogo zahtjevnija nego što sam očekivao, posebno staza Bili Buk. Banja Luka će mi ostati zaista u lijepom sjećanju. Ovo je prvi put da sam u Banja Luci i mislim da je prvi put svim članovima mog tima. Okolina nam se baš dopada. Posebno bih pohvalio gostoprimstvo. Nismo očekivali ovako topao doček. Stvarno je sve bilo na svom mjestu. Rijekom Vrbas, stazama u kanjonu Tijesno i Bili Buk, organizacijom prvenstva kao i gostoprimstvom, bili su veoma zadovoljni i turisti, i putnici, namjernici, i navijači, i novinari, ali i ministar ekologije u vladi Turske koji je obišao stazu i navijao za tursku posadu. Banja Lukom kao turističkom i sportskom destinacijom, prezadovoljni i u Svjetskoj rafting federaciji. Mislim da je organizacija bila savršena. Doduše, stvarno nisam ni sumnjao, jer sam bio ovdje i ranije kada su Banja Luka i Bosna i Hercegovina bili domaćini Evropskog prvenstva 2005. godine i Svjetskog prvenstva 2009. Banja Luka je divan grad. Sviđa mi se sve ono što sam imao priliku ovdje da vidim. Milan Lovrenčić, ARF sudija iz Slovenije, redovno dolazi na Vrbas, na sva takmičenja. I kako kaže, sve uvijek bilo na vrhunskom nivou. Tako i ovaj put. Bili smo ovdje 2009. u svim subjektima, bilo je sve superlativ i mogu reći da jako sam radostan da braća Pastir i svi koji rade u rafting klubu Kanjon rade to za sve nas, za promociju raftinga. Sudeći po reakcijama takmičara, turista, posjetilaca, Kanjon Vrbasa je top turistička destinacija. Prepoznali su to i u nacionalnoj geografiji, svrstavši Kanjon Vrbasa čak 2 puta među 10 najatraktivnijih turističkih destinacija Europe. A Banja Luka je ove godine proglašena i šampionom sportskog turizma.